Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite drugi dnevnik Gradske radiotelevizije. Slijede naslovi koji su obilježili dan. Odluka Ustavnog suda o ukidanju izmjena zakona o predsjedniku očekivana, ali zakašnjela, kaže za gradsku advokat Veselin Radulović. Podsjeća da se moraju snositi posljedice za kršenje Ustava, iako je siguran da će to u ovom slučaju izostati. Portal Borba, blizak Srpskoj bezbjednosno-informativnoj agenciji, poznat po promociji osuđenih ratnih zločinaca, gradsku televiziju nazvao fašističkom. Postoje negodovanja u Socijalističkoj partiji Srbije oko ulaska u pokret za narod i državu predsjednika Aleksandra Vučića, tvrdi programski direktor Demostata Zoran Panović. Brojni izazovi pred crnogorskom privredom, najveća barijera, nedostatak radne snage, poručeno iz Unije poslodavaca. Poslanici koji su glasali za usvajanje izmjena zakona o predsjedniku neće snositi ni pravnu ni političku odgovornost zbog kršenja Ustava, ocijenio je za gradsku advokat Veselin Radulović. Radulović je, komentarišući jučerašnje ukidanje izmjena spornog zakona, usvojenih krajem prethodne godine, istakao da je odluka Ustavnog suda očekivana, ali i zakašnjela. U svim državama se dešava da se usvoji zakon koji nije saglasan sa Ustavom, te je dobro što je Ustavni sud donio ovakvu odluku, ističe Radulović. Ono što je problematično u ovom slučaju, po mojoj ocjeni, jeste da i oni koji su predložili taj akt, a kasnije ga usvojili, čini mi se da su pokazivali od početka toga procesa da su svjesni da su izmjene zakona koje su predložili i usvojili suprotne Ustavu. Dakle, oni su to radili iz nekih političkih interesa ili ličnih interesa. Naime, izmjene zakona o predsjedniku inicirao je Demokratski front uz podršku demokrata i građanskog pokreta URA u trenutku kada je Ustavni sud bio u blokadi. Iako je Venecijanska komisija ocijenila da izmjene nisu u skladu sa Ustavom, usvojene su glasovima DF-a, demokrata, SNP-a, URE, Ujedinjene i Prave Crne Gore. Dok su iz DF-a tvrdili da je zakon u skladu sa Ustavom, iz URE su kazali da je kršenje Ustava opravdano kako bi se postigao viši cilj. Zakon koji je izglasan u Skupštini i koga je ukazom proglasio predsjednik Crne Gore je u potpunosti legitiman. Taj zakon je usklađen s Ustavom Crne Gore i predstavlja detaljniju razradu člana Ustava o davanju mandata za izbor nove vlade, a koga ranije nije želio da poštuje predsjednik Crne Gore. Osnovni argument kojim se osporava zakon i brani stanje krize koju je izazvao predsjednik države je da se zakonom ne mogu mijenjati ustavna rješenja. I to je istina. No i ne mijenjaju se, već se razrađuju, kao što se čini i drugim zakonima. Da vam pravo kažem, nisam zadovoljna mnogim stvarima koje su se glasale i izglasavale u Skupštini, u kojima sam i sama, razumijem se, na svoj način učestvovala, ali mi je potpuno jasno da je čitav sistem napravljen tako da sam sebe vrlo često blokira. Ako to vodi ubrzanju procesa europske integracije, ako nas to vodi širokom društvenom konsenzusu, ne mogu ni na koji način naravno da opravdam kršenje Ustava, ali ako se to radi za neki viši cilj, onda bi to imalo smisla, ali ovdje nemamo ni taj viši cilj. Aktuelni predsjednik Crne Gore i lider pokreta Evropa Sad, Jakov Milatović, je za Radio Crne Gore tada kazao da je cilj izmjena zakona da se funkcija predsjednika vrati u ustavni okvir, dok je juče istakao da mu je drago što ih je Ustavni sud konačno ukinuo. Čini mi se da je ipak Ustavnom sudu trebalo dugo vremena da donese tu odluku, skoro 5 mjeseci. Mislim da odluka negdje reflektuje i ono što je tada i u trenutku donošenja ovih izmjena i dopuna zakona bio stav stručne javnosti. Nije čudno da političari mijenjaju izjave u skladu sa političkim okolnostima i interesima, ističe Radulović, pa je tako i u ovom slučaju, gdje su isti koji su predložili i izglasali zakon sada tražili od Ustavnog suda da ga proglasi neustavnim. Međutim, ne očekuje da oni snose ni pravnu ni političku odgovornost. Za sada bojim se da ne postoji, kažem, ni ta vrsta političke odgovornosti. Da li je bilo prostor eventualno da se tužilaštvo pozabavi tim slučajem i da ispita da li je to plan neke organizovane akcije da se planiralo, a čini mi se da je bilo makar indicija u tom pravcu da se po svaku cijenu donese zakon koji je suprotan Ustavu, oni koji su ga predložili i usvojili, opet kažem, čini mi se da su se ponašali na taj način kao da su svjesni da krše Ustav, ali da su svjesno ušli u to. Dakle, za kršenje Ustava u pravnim državama se odgovara. Nažalost, Crna Gora još nije dostigla taj nivo.
Naglašava da izmjene zakona nisu imale ozbiljnije posljedice u praksi, jer pokušaj da u skladu sa njima lider Demosa Miodrag Lekić formira vladu, tada nije uspio. U suprotnom, danas bismo bili u mnogo većem problemu, jer bi sve odluke te vlade bile neustavne, zaključio je Radulović. A Evropska komisija još jednom je upozorila Crnu Goru zbog neusklađivanja sa viznom politikom Evropske unije. Takvo upozorenje ovog puta stiglo je u non-paperu o vladavini prava u Crnoj Gori. Malik Kovačević, član koordinacionog odbora građanske inicijative 21. maj, u presingu na Gradskoj istako je da se Crna Gora sa politikom od avgusta 2020. godine potpuno udaljila od evropskog puta. Smatra da će nova vlada, ukoliko su uopšte i sastavi, imati slične poteze. Ovakav izvještaj o vladavini prava u Crnoj Gori je očekivan, kaže Kovačević. Ono što smo mi mogli da vidimo tamo, pa mi to gledamo evo već 3 ili 4 godine, možda i više. Ali onako drastično gledamo 3 ili 4 godine posljednje od apostolske vlade preko ove manjinske koja je sada u tehničkom mandatu i tako dalje. Dakle, sve ono što su bile reforme, sve ono što je bila mogućnost te manjinske vlade da ona uradi sve ono što je trebala da uradi, da bismo se mi približili Evropskoj uniji, pa čak su se pominjali i neki konkretni datumi. Dakle, mislim da je posljednji datum koji je bio pominjan 25. godina. Uvjeren je da je Crna Gora sve dalje od tog datuma, jer su se, ističe, minule dvije vlade bavile potpuno drugim temama. Ta vlada se bavila temeljnim ugovorom, bavila se nesuzbijanjem, koliko god oni pravili od toga jednu propagandu i PR, bavila se nesuzbijanjem visoke korupcije i organizovanog kriminala. Ni u narednom periodu ne očekuje političku stabilnost. Izvjesno je, kako navodi, da će Milojko Spajić biti mandatar koji će, ako uspije, novu vladu sastaviti od dijelova partija takozvanih pobjednica izbora 2020. godine. To, kako dodaje, ukazuje da ni buduća vlada neće uspjeti da ispuni strateške ciljeve Crne Gore. Sada je situacija onako dosta nejasna. Svako može sa svakim da napravi vladu, ali ne mora niko ni sa kim, jer u jednom trenutku može čak doći i do novih izbora. To potvrđuje, kaže Kovačević, da je u Crnoj Gori na sceni apsolutna neodgovornost političke elite. Može čak, kao što rekao, doći do neformiranja nove vlade i time do raspisivanja novih vanrednih parlamentarnih izbora. Da. I onda ostaje ova vlada koja je u tehničkom mandatu, ostaje još da odradi taj tehnički mandat, dokad ne znam. Ako se tome doda uticaj sa strane, onda toj novoj vladi nije dug vijek, uvjerene Kovačević. Na njih, ako da kažem kolokvijalno, ispod žita postoji uticaj i Srbije, posebno crkve Srbije, koja ima ogroman uticaj, posebno gospodina Milatovića, manje na gospodina Spajića, ali ima i na gospodina Spajića, i uticaj zvanične Srbije. I mi uporno zanemarujemo tu činjenicu. Kovačević je, kritikujući aktualnu opoziciju, rekao da se u toj ulozi nijesu dobro snašli, jer misle da se i dalje pitaju, što potkrijepljuje njihovim blagim reagovanjima na brojne afere koje je avgustovska većina prouzrokovala. Rješavanje pitanja zloupotrebe digitalnih tehnologija ključno je za razvoj zasnovan na demokratskim postulatima. Porečeno je sa konferencije Digitalnog forenzičkog centra Borba za demokratiju u eri digitalnog autoritarizma. Istaknuto je da su napori u međunarodnim tijelima i organizacijama bez konkretnih rezultata, prvenstveno zbog direktne opstrukcije Kine i Rusije, koje žele da nametnu sopstvene vrijednosti. U takvim uslovima, kako napominju, preuzimanje i primjenjena metoda digitalnog autoritarizma može direktno da ugrozi evropske i evroatlantske aspiracije i integracije. Zloupotreba interneta i društvenih mreža postaje akutni problem za demokratska društva širom svijeta, ističu iz Atlantskog saveza Crne Gore. Dodaju da tehnološke platforme zloupotrebljavaju i vlasti koje su u sukobu sa demokratskim vrijednostima i idealima, pribjegavajući kontroli informacija, cenzuri, dezinformacijama, propagandi, nadzoru i praćenju građana. Mnogi od nas su vjerovali, a vjerujemo i dalje, da digitalne tehnologije, internet i društvene mreže predstavljaju moćan alat demokratizacije u pravcu relativizovanja moći autoritarnih režima. I zaista, u zemljama sa ograničenim slobodama medija i izražavanja, društvene mreže služe kao izvor vijesti i informacija, nudeći alternativu državnim medijima i narativima kontrolisanim od strane vlasti. Medijska pismenost je od izuzetnog značaja i svaki građanin je u obavezi da na pravi način razumije informacije koje mu se plasiraju,
poručila je ambasadorka SAD-a Judy Rising-Reinke. Sjedinjene Američke Države ostaju posvećene u podršci Crnoj Gori i njenim naporima da se bori protiv dezinformacija i malignog uticaja. Studija DFC-a Borba za demokratiju u eri digitalnog autoritarizma ima za cilj da ukaže na fenomen zloupotrebe društvenih mreža od strane autoritarnih režima i predstavi taktike koje se koriste u cilju uticaja na demokratske procese i institucije. Na konferenciji je istaknuto da je pitanje diskreditacije demokratije pitanje opstanka autoritarnih režima. Digitalni autoritarizam predstavlja značajnu prijetnju demokratiji. Ne samo kroz miješanje, kroz plasiranje dezinformacije, kroz zastrašivanje, kroz promovisanje podjela u društvu. Takve prakse ne mogu samo da naruše povjerenje u institucije, takve prakse mogu da utiču na finalne ishode izbora. Na suptilan, ali direktan način se sprovode, diskreditujući demokratske pravila i norme. Građani, kako je naglašeno, treba da nauče kako da koriste internet, jer će se na taj način lakše boriti protiv zloupotreba i onemogućiti pristup kreatorima malignog uticaja. Što možemo da uradimo? Pritisak na vladu da se donesu javne politike, da se donese jasna strategija s jasnim ciljevima, sa jasnim ciljnim grupama, sa rokovima, kao za bilo koju drugu oblast. To što su djeca na neki način se snašla da prelistavaju TikTok, to ne govori o njihovoj medijskoj pismenosti, to ne govori o njihovoj sposobnosti da prepoznaju sadržaje i to je kolosalna neodgovornost cijelog sistema koji ih je ostavio bukvalno u vatri, u paklu i kaže snađite se sami. Informaciona pismenost je nešto što bi nama trebalo više da pomogne u ovoj eri digitalnog autoritarizma. To znači da smo mi opremljeni određenim digitalnim vještinama koje nama pomažu da uvidimo dosta brzo da li je neka fotografija izmanipulisana ili ne, da li je određeni sajt autentičan ili ne. Ukoliko demokratija ne uspije da odbrani sopstvene principe i interese sa jednakom odlučnošću kojom ih autoritarni režimi napadaju, autoritarizam digitalne vrste će postati nova normalnost, poručeno je sa konferencijem. A portal Borba, prepoznat po napadima ad hominem, propagiranju osuđenih ratnih zločinaca i politike, koja je više puta presuđena u Haškom tribunalu, u nepotpisanom komentaru je urednike, autore i novinare naše medijske kuće nazvao fašistima, a gradsku radioteleviziju fašističkom. Od formiranja nove vlasti u Podgorici prošlo je više od 2,5 mjeseca, ali gradska televizija i dalje uredno ispunjava zadatke koje je pred njom u cilju promocije dukljanske srbofobne ideologije prije 2 godine postavio bivši gradonačelnik Ivan Vuković. Problem oko daljeg funkcionisanja gradske televizije trebao je biti riješen prije 1,5 mjeseca. Međutim, gradonačelnica glavnog grada Olivera Injac je povukla iz skupštinske procedure predlog odluke o izmjeni odluke o osnivanju lokalnog javnog emitera radiotelevizije Podgorica. Kao razlog za povlačenje Injac je navela dalje konsultacije sa predstavnicima medijske zajednice. Od najave konsultacija sa medijskim ekspertima prošlo je ravno 1,5 mjeseca, a javnost još uvijek nije upoznata sa epilogom istih, to jest daljim potezima nove gradske vlasti vezano za televiziju koja je tokom minulih 1 godinu i 9 mjeseci izlivima fašizma, rasizma i šovinizma zaslužila da ode u istoriju. Dok se nova gradonačelnica premišlja, čekajući savjete druge porodice, NVO sektora, koje su međunarodni partneri ovlastili da u Crnoj Gori izigravaju korektivni faktor svih nivoa vlasti, gradska televizija će punom parom nastaviti da žigoše srpski narod i sve one koji nijesu na DPS-ovom fonu. Građani Podgorice koji su masovno glasali za promjenu vlasti u lokalnoj samoupravi, a samim tim i promjenu uređivačke politike gradske televizije, morat će još malo da trpe prizemne uvrede novinara i gostiju ovog fašističkog medija, dok međunarodni partneri posredstvom svojih ekspozitura u Crnoj Gori ne pronađu adekvatnu osobu koja će u narednom periodu zamijeniti Rada Vojvodića na poziciji VD-a izvršnog direktora. Prema nezvaničnim informacijama, gradsku televiziju će u narednom periodu od DPS-a preuzeti pokret Evropa Sad i oblikovati prema sopstvenim potrebama. Biće interesantno vidjeti i kakva će sudbina i da li će uopšte zadesiti emisije koje se svakog radnog dana na fašističkoj televiziji emituju u udarničkom terminu od 21 sat. Vladimir Putin i na Balkanu ima svoje paramilitarne grupe, kazao je doktor međunarodnih odnosa i nacionalne bezbjednosti i profesor na UDG-u Mehmedin Tahirović.
Tahirović u emisiji Znam da znaš, Gradske radiotelevizije, kazao da sve te organizacije čekaju povoljan trenutak da realizuju Putinove naume. Crna Gora je, kaže, u dodatnom problemu jer ima razoren bezbjednosni sektor. Pobuna plaćeničke grupe Wagner protiv ruskog predsjednika Vladimira Putina te posredovanje Aleksandra Lukašenka čini cijelu situaciju kontroverznom, kaže Tahirović. Sve to više liči na simulaciju nego na stvarni pokušaj puča, kaže Tahirović i dodaje da se to sa druge strane može shvatiti i kao jedna vrsta upozorenja Putinu. Koliko on kao autoritet koji je zaista bio prije početka ove operacije u Rusiji, sada jeste i da li on može sve one oligarhe koje je stvorio poput Prigožina da kontroliše u ovome momentu. On je mogao da kontroliše njih sve dok su oni gomilali bogatstvo i dok se to bogatstvo dijelilo na određene aršine po potrebi gdje je koliko trebalo državi, koliko njima. Vladimir Putin i na Balkanu ima svoje paramilitarne grupe, podsjeća Tahirović. Vi znate za noćne vukove koji su prisutni i u Republici Srpskoj i u Srbiji, pa vrlo često i u Crnoj Gori. A nije su jedini, ima još vrlo značajnih militarnih grupa koje čekaju svoj trenutak. To su uglavnom plaćeničke strukture i one računaju na taj trenutak kada će doći do toga. Dodatan problem za Crnu Goru je, kaže, razoreni sektor bezbjednosti. To može biti značajan problem kod nas. Obzirom, ako bismo imali u vidu da se dese ove stvari koje su moguće u okruženju kada se tiče Kosova ili Bosne i Hercegovine, onda smo u problemu kako riješiti stanje u Crnoj Gori da ono ostane stabilno. Jer je u podijeljenom sektoru bezbjednosti država najranjivija. Crna Gora je sada u fazi formiranja nove izvršne i zakonodavne vlasti, ali je pitanje koje će orijentacije nova vlast biti, zaključuje Tahirović. A odlaganje formiranja pokreta za narod i državu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića je politička procjena, kazuje programski direktor Demostata Zoran Panović. Panović je gostujući u Novom danu na N1 televiziji kazao da postoje negodovanja u Socijalističkoj partiji Srbije oko ulaska u pokret. Političke organizacije nastaju kao pokreti, pa bi, kaže Panović, trebalo da porastu u političke partije kao neki viši stadijum. Ovo je malo neobično da se jedna apsolutno izgrađena partija i dominantna partija kao što je Srpska napredna stranka, da sada se utapa u nešto kao također i Socijalistička partija Srbije u nešto što nije dovoljno definisano, odnosno u pokret. I taj pokret, ne znam na šta može da liči, ili na neki, da ne budem ciničan, Vučićev depos, ili na neki onaj patriotski savez jula iz neke prošlosti. Govoreći o potencijalnim vanrednim parlamentarnim izborima u Srbiji, Panović smatra da će se organizovati tek nakon pokrajinskih i lokalnih izbora. Što je SNS i Vučić ne vole jesenje i zimske izbore, to je. Možda ima tu malo političko sujeverje, ali ne treba ni taj moment isključiti, kao što je i Vidovdan je vrlo... To ste dosta govorili. Vidovdan nosi religijski značaj, ali nosi i određene... Pa nosi paganski čak malo, znate, i ne bi se ja zezao sa Vidovdanom. Znači, tako da tu vjerovatno postoji neka da ga ide. Pošto je bilo dosta u našoj istoriji i korišćenja, iskorišćavanja vrlo važnih i bitnih simboličkih datuma za Srbe i Srbiju, a Vidovdan je takav. Opozicija u Srbiji ima jednu vrstu krize liderstva, smatra Panović. Ipak, kako zaključuje, na neki način već je dobila beogradske izbore. Predsjednik SAD-a Joseph Biden izjavio da je Vladimir Putin postao nepoželjan širom svijeta, ali je teško reći da li je oslabljen nedavnim događajima u kojima je učestvovao osnivač privatne vojne kompanije Wagner, Jevgenij Prigožin. Najmanje 10 mrtvih u ruskom reketiranju na istoku Ukrajine. NATO će pokušati da otkloni tursko blokiranje ulaska Švedske u alijansu. U nastavku vijesti svijeta.
Broj mrtvih u napadu u Kramatorsku porastao je na 10, a iz ruševina su izvučena još 2 tijela, uključujući i 4. dijete. Rusi nisu preuzeli odgovornost za napad i poručuju da Ruska federacija ne napada civilnu infrastrukturu. Najavljuju dolazak izaslanika Papa Franje za mirovne pregovore. Cijenimo napore i inicijative Vatikana za pronalaženje mirnog rješenja za ukrajinsku krizu i pozdravljamo želju pape da doprinese okončanju oružanog sukoba u Ukrajini. Sa druge strane, predsjednik Zelenski poručio da neće prihvatiti ni jedan mirovni prijedlog koji pretvara rusku agresiju u zamrznuti konflikt. Ukrajina neće pristati ni na jednu varijantu zamrznutog sukoba. Zelenski je sastavio mirovnu formulu od 10 tačaka koja uključuje obnavljanje teritorijalnog integriteta, povlačenje ruskih trupa i obnavljanje državnih granica Ukrajine, prenosi Reuters. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg najavio je za 6. jul sastanak visokih zvaničnika Turske, Švedske i Finske u pokušaju da se prevaziđe tursko protivljenje ulasku Švedske u taj vojni savez. Ministar vanjskih poslova te zemlje, Tobias Billström, kazao je da su ispunjeni svi uslovi za pristupanje savezu. On je na zajedničkoj konferenciji sa britanskim kolegom Jamesom Cleverleyem rekao da je implementacijom novog zakona o terorizmu Švedska ispunila konačni zahtjev za pristupanje savezu prema trilateralnom dogovoru Helsinkija, Štokholma i Ankare. Švedska se prijavila za članstvo nakon početka ruske agresije na Ukrajinu, ali njeno članstvo još uvijek nisu ratifikovale Turska i Mađarska. U napadu azerbejdžanskih snaga u Nagorno-Karabahu poginula su 4 jermenska vojnika, saopštile su vlasti ovog regiona. Dodaju da je riječ o novoj provokaciji Azerbejdžana. Vašington je od juče domaćin novih pregovora Jermenije i Azerbejdžana, čiji je cilj rješenje sukoba u Nagorno-Karabahu. Ponovo domaće teme. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović na prijedlog Ministarstva odbrane odlikovao je načelnika generalštaba oruženih snaga Italije Giuseppea Dragonea medaljom za zasluge. Medalja se dodjeljuje za zasluge u izvršavanju povjerenih zadataka koji posebno doprinose prijateljskim odnosima Crne Gore i drugih država. Milatović je kazao da Dragone dokazani prijatelj Crne Gore i crnogorske vojske. Dragone je doprinio i potpisivanju sporazuma o saradnji sa vladom Italije, čime je nastavljen kontinuitet uspješne realizacije misije zaštite vazdušnog prostora Crne Gore Air Policing. A poslovni ambijent u Crnoj Gori promijenio se unazad 3 godine, smatra predsjednik Unije poslodavaca Slobodan Mikavica. Kaže da i dalje postoje brojne biznis barijere, a najveći problem sa kojim se privreda suočava je nedostatak radne snage. Brojni su izazovi pred crnogorskom privredom, a najveća barijera je nedostatak radne snage. Taj problem trenutno je najizraženiji na primorju. Nedostaje i sada, nedostaje u Podgorici, kamoli na primorju. Mnogi objekti su se ili odrekli određenih servisa, tipa neće im raditi možda kuhinja u hotelu ili nešto drugo, jer nisu uspjeli ili neće uspjeti da na pravi način popune radna mjesta. Mikavica kaže da se poslovni ambijent u našoj zemlji promijenio. Identifikovali su nedostatke, ali bilježe i neke dobre stvari. To je prije svega, konačno da kažem, prepoznavanje vlade prethodne, da su sa porezima i doprinosima naši radnici skupi, prije svega za strane investitore koji gleda bruto doprinose, odnosno bruto zaradu, a ne ono što radnik prima. Predsjednik Unije poslodavaca ističe da program Evropa Sad 2 treba razmotriti kroz dijalog svih socijalnih partnera. Ekonomija postala fokus broj 1, jer upravo su rezultati izbora ovakvi kakvi jesu rezultati toga što se u prvi plan, da kažem, ljudi okrenuli ekonomiji. Zaboravljaju se neka druga pitanja, što je dobro. Jer sa dobrom ekonomijom, sa dobrim prihodima, sve drugo se mnogo, mnogo lakše organizuje, funkcioniše i negdje pada u drugi plan. Tako da je to dobro. Dobro bi bilo da i ta rješenja zakonska koja god budu došla na dnevni red, budu kroz jedan dijalog svih socijalnih partnera. Dodaje da zabrinjava siva ekonomija koja je najizraženija u sektoru turizma. Upravo taj sektor uz poljoprivredu najinteresantniji je za strane investitore.
Sekretarijat za lokalnu samoupravu našeg glavnog grada raspisao oglas za zapošljavanje 22 vatrogasca spasioca koji će obavljati sezonske poslove u službi zaštite i spašavanja. Iz ove službe napominju da kandidati moraju ispunjavati osnovne i posebne uslove propisane javnim oglasom. Kažu i da spremno dočekuju ljetnju požarnu sezonu. Operativni sastav službe zaštite i spašavanja broji 70 spasilaca, a zbog povećanog broja požara u toku ljetnjih mjeseci, službi su neophodni sezonski radnici, kazao je Đukanović. Da bi neko bio vatrogasac mora da bude mlađi od 25 godina prilikom prvog zasnivanja radnog odnosa kod nas u službi, odnosno uopšte u službi zaštite i spašavanja, da ima položen stručni ispit za poslove iz oblasti zaštite i spašavanja, da ima položenu C kategoriju, da je zdravstveno sposoban. Na teritoriji glavnog grada malo je ljudi koji ispunjavaju uslove ili onih koji su zainteresovani za posao vatrogasca, kaže Đukanović i dodaje da se nadaju dobrom odzivu jer su pripreme za ljetnju požarnu sezonu u toku. Svakodnevno imamo obilazak terena, evo i sad smo došli sa terena sa Brda Gorice gdje pripremamo požarnu sezonu, očekujemo da to da se probudi prije svega svijest građana u smislu da ne treba da izazivaju opasnosti, da ne trebaju da koriste otvoreni plamen, da sačuvamo našu prirodu i moramo biti svi zajedno na tom fonu, da svako iz svoje nadležnosti da doprinos kako bi što spremnije dočekali sezonu, a građane molimo i ovim putem da se uzdrže od svih poslova koji donose određene rizike. Napominje da se kandidati mogu prijaviti do 3. jula i podsjeća da služba zaštite i spašavanja raspolaže sa adekvatnom opremom i dovoljnim brojem vozila. Otvoreni olimpijski bazen sportskog centra Morača bilježi veliku posjećenost. Kako ističu iz tog preduzeća, više od 3.500 korisnika iskoristilo je lijepo vrijeme da uživa u čarima bazena. Podsjećaju da su bazeni opremljeni po međunarodnim standardima, tako da pružuju vrhunske uslove za trenažni proces sportista i održavanje najvećih takmičenja, kao i za rekreaciju građana. Gradski bazeni tokom cijele godine imaju ulogu javnog kupališta pa predstavljaju atraktivno i omiljeno mjesto za odmor i rekreaciju. Posebno tokom ljetnih dana, kaže Dragica Rakočević, šefica poslovne jedinice Sportskog centra Morača. Zaista očekujemo dobru posjetu, obzirom da smo svjesni izuzetno visokih temperatura koje vladaju u našem gradu. Cijena karata ostala je nepromijenjena. Cijena karta u prvoj smjeni je 2,5 eura, u drugoj smjeni 3. Također postoji mogućnost kupovine cjelodnevne karte po cijeni od 5 eura, a također za sve zainteresovane postoji mogućnost kupovine mjesečne karte gdje je za 30 ulazaka u prvoj smjeni potrebno izdvojiti 50 eura, u drugoj 60 i cjelodnevna 70. Napominje da u okviru sportskih objekata postoji i škola plivanja koja može da se pohađa tokom čitave godine. U okviru dvije sekcije imamo sekciju za škola plivanja i škola vaterpola. Pozivam naravno svu djecu zainteresovanu da dođu, da nas posjete. Jedan od osnovnih uslova za pohađanje te škole jeste upravo da znaju da se održavaju na vodi, odnosno da plivaju. To kažem iz bezbjednostnih razloga, obzirom da je dubina bazena 2 metra. Također na našim bazenima trenira i vaterpolisti i plivači i plivačko-vaterpolo kluba budućnosti i oni također imaju dvije sekcije, sekcija plivanja i sekcija vaterpola. Rakočević najavljuje da će u periodu od 8. do 16. jula 2023. godine biti održano Evropsko prvenstvo za vaterpoliste u organizaciji Vaterpolo plivačkog saveza Crne Gore i pod pokroviteljstvom glavnog grada. I u tom periodu otvoreni olimpijski bazen i zatvoreni vaterpolo bazen neće pružati usluge korisnicima. Podgoričko proljeće, tradicionalna manifestacija NVO Bisera, okupila je brojne sugrađane da uz pjesmu i igru ožive duh stare Podgorice i prisjete se legendi minulog vremena. Brojni izvođači izvorne muzike, uz podršku mnogobrojne publike, učinili su događaj posebnim. Veče za uživanje u lijepoj muzici uz podsjećanje na podgoričke legende i boeme održano je na atriumu kod Stare banje, sadašnje knjižare Karver. Organizatorka Bisera Mustafić sa posebnom emocijom okuplja stare Podgoričane da uz pjesmu i lijepo druženje osjete duh prošlih vremena. Stižu draga lica koja godinama i godinama se nisu pojavili. I toliko sam sretna da nemam riječi da vam kažem. Program, kao što znate, bit će fantastičan i očekujemo da će biti nešto izuzetno.
Dobro poznati izvođači koji su svojom muzikom i pjesmom učinili noć posebnom, saglasni su da se uvijek rado odazovu ovom pozivu, te da manifestacija koje njeguju tradiciju i kulturu našeg grada treba biti više. Ovakve manifestacije izvorne muzike su potrebne našem gradu, naravno i našim ljudima koji ovdje i žive i koji dolaze sa svih strana, jer zaista na ovaj način nekako dobijaju te naše, naša stara Podgorica dobija na značaju. Mi moramo na ovaj način podsjetiti ljude. Večeras sve ovo ima jednu poruku, baš da se sjetimo nekih ljudi koji su svaku u svoje vrijeme dali velike doprinose i svaku u svom poslu. Znači, bogatili su kako muziku, tako film, pozorište, sport, sve. Čast mi je što sam dio ovog projekta i što ću učestvovati u programu, da se posjetimo svi tih divnih ljudi koji su i itekakav pečat ostavili na kulturu našeg grada, na tradiciju našeg grada, da im ne pominjem sad imena jer spisak bi bio itekako dug. Ovih manifestacija, po meni, trebalo bi da bude više. Nosioci izvorne podguričke muzike punog srca su pjevali svojim sugrađanima, koji su, kako i sami kažu, željni ovakvih manifestacija i okupljanja. Ovako nešto stvarno hvali našem gradu, ovog tipa vezano za Podgoricu, naše stare izvorne pjesme, i ja se nadam da će u budućnosti biti malo više ovakvih stvari. Ovo treba često da bude, da se često kupimo. Mi Podgoričani, naravno. Mislim i ostali građani Crne Gore, ali pogotovo mi Podgoričani. Ovo je nešto što bi trebalo da postrakne, da je Podgorica još uvijek živa, da neće nestanuti, da ovi ljudi koji su ovdje rade dobar posao sa biserom našom drugaricom koja daje sebe u svemu ovom. Duša je moja ovdje uvijek uz moje prijatelje, pjevače, Staropodgoričane, i normalno da mi se sviđa. A svakome ko voli ovaj šmeki duh stare Podgorice. Na obali Ribnice, uz dobro raspoloženje i kvalitetno druženje, oživljena su sjećanja na ljude koji su obilježili Podgoricu i doprinijeli njenom razvoju. Uz želju izvođača, ali i sugrađana, organizatori će nastojati u narednom periodu da ih ponovo okupe u duhu tradicije i kulture našeg grada. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u drugom dnevniku. Slijedi Meteo, nakon toga i sportske aktualnosti uz kolegu Aleksandra Sekulovića. Želimo vam ugodno večer.